Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić jutros je razgovarao sa predstavnicima Trebinjskih udruženja penzionera i dogovoreno je da od ponedeljka počne podjela paketa za penzionere koji imaju penziju do 400 i do 600 maraka. Prema riječima gradonačelnika, penzionerima oba Trebinjska udruženja će do Vaskrsa biti podijeljeni paketi sa prehrambenim namirnicima i higijenom. Gradska uprava Trebinje dodijelit će penzionerima prehrambene i higijenske pakete pomoći u zavisnosti od iznosa penzije. Rečeno je na prijemu za predstavnike dva udruženja penzionera u gradu. Predsjednici dva udruženja penzionera istakli su da je dogovoreno da će penzioneri koji imaju penzije do 400 konvertibilnih maraka dobiti jednu vrstu paketa, a drugu vrstu oni čija je penzija do 600 maraka. U našem gradu preko 700 penzionera ima penziju manju od 300 maraka, a prosječna penzija u gradu Trebinju je 590 maraka. Sa tim iznosom penzioneri se nalaze u zoni gladi i ovi paketi će dobro doći svim penzionerima i mi penzionere ne dijelimo na članove jednog udruženja i drugog udruženja, već svi penzioneri koji imaju manju penziju od 600 maraka u idućim danima bit će pozivani da dobiju pakete. Ja sam inicijator da se ujedinimo. Da se ujedinimo. Evo prvi ću dati ostavku. Evo, javno kažem. Ostavak, meni ne treba to. Ali neka i gospodin podnese i da raspišemo izbore na nivou grada Trebinja pod nadležnosti Republičkog udruženja penzionera i grada Trebinja. Ko pobjedi, nek budemo jedni, ja bi vas sretan bio. Prvi čovjek Trebinja Mirko Ćurić rekao je da će paketi sa osnovnim životnim namirnicama biti podijeljeni do Vaskrsa posredstvom udruženja penzionera. Opredeljenje grada Trebinja je da u narednom periodu, a to već očekujemo od ponedjeljka, da ćemo prikupiti sredstva uz podršku Fonda solidarnosti grada Trebinja da se počne sa podjelom. Dogovorili smo otprilike da bude podjela od ponedjeljka do subote, uključujući i subotu, od 8 časova ujutru do 19 časova u prostorijama na jednom mjestu i da se rasporedi po azbučnom redu, da ne bi došlo do nekih većih gužva. Upravo je ostalo danas na sastanku kao dogovor da ispred udruženja penzionera predlože koliko ljudi i koji dan da bi smanjili gužve. Planirano je da podjela paketa bude od ponedjeljka do subote, uključujući i subotu od 8 do 19 časova u prostorijama udruženja penzionera na Ložioni. U Trebinju ima ukupno 7.824 penzionera.